U Livnici čelika Tuzla jutro samo nekoliko radnika, inicijativni odbor i uprava. Proizvodnja još nije krenula, ali su sredstva na pomolu. Naime, kupci koji čekaju svoje proizvode spremni su ih platiti unaprijed, ali da postoji određena garancija da će ih i dobiti. Sve oči radnika trenutno su uprte u Skupštinu Tuzlanskog kantona u skladu sa prethodnim dogovorom oko pokretanja proizvodnje. Od unaprijed naplaćenih sredstava pomoglo bi se i radnicima. Dati nešto ljudima da imaju za život osnovne stvari, odnosno po jednu platu ćemo vidjeti neku svotu novca da se podijeli, jer ljudi nisu 3 godine dobili nikakvi novčani sredstava. Krenuli bi s proizvodnjom, a u neko dogledno vrijeme kad se formira vlada, vlada će normalno kroz svoje odluke i one prijašnje da vidi da iznađe mogućnost da ta sredstva nama dostave. Sve dok kažu radnici, Skupština Tuzlanskog kantona ne da garanciju da će se to zaista i desiti nakon imenovanja vlade, Livnica čelika Tuzla ne može uzeti prijeko potreban novac. Riječ je o sredstvima od 200.000 konvertibilnih maraka. 13. februara 2014. godine izglasano je nepovjerenje sindikatu radnika Livnice čelika Tuzla i on trenutno miruje. Najveći su razlozi zbog ovih protesta što isti smo problema bili kao i ovi 5 firmi. S tim što je sindikat prešutio zato što je vlada bivša obećala 86.000 maraka za popravku 2 peći po nekakvoj odluci zadnjoj koja je donešena. Ta sredstva oni nisu dobili, a nisu izašli ni na proteste. Vjerovatno će se sa pokretanjem proizvodnje formirati novi sindikat kako bi mogli djelovati dalje. Kupci su svojim sredstvima osposobili jednu peć, a ukoliko se pokrene proizvodnja i dođe do sredstava, osposobila bi se i druga peć kako bi fabrika mogla raditi u punom kapacitetu. Kupci su domaći, a kako je Livnica čelika nekada radila i za velike inostrane klijente, pokušavaju se ponovo uspostaviti odnosi sa Italijanima. Iako im je privatizacija nanijela puno muke, u Livnici se ne boji tog procesa. Kao budući sindikat ponovo će pretresti cijelu papirologiju, jer prema sadašnjim naznakama sva zaduživanja obavljana su mimo svakog zakona. I da se vratimo na početak, ukoliko i ovoga puta izgube kupce, 120 radnika naći će se na ulici, a za proizvodnju je došao kraj. Ono što zabrinjava je činjenica da je vremena sve manje.